Rodoljub Radulović, zvani Miša Banana, koji je u bekstvu, tereti se za učešće u krijumčarenju kokaina iz Argentine u zapadnu Evropu, a Darko Šarić kao organizator grupe koja je brojala više desetina pripadnika zaduženih za kupovinu i transport kokaina iz više država Latinske Amerike u zapadnu Evropu. Komentarišući iskaze svjedoka saradnika na današnjem pretresu pred specijalnim sudom, Šarić je rekao da su oni iznuđeni, ali da policija to nije uspjela kada je on u pitanju. Nisu mogli da me slome ni u politici, ni u policiji, rekao je Šarić, aludirajući da je i njemu nuđen taj status. Zašto je Miša Radulović optužen? Samo zato što je bio prijatelj sa Ivicom Dačićem. To što ga se ovaj sada odrekao, to je druga stvar. Radulović je samo zato optužen. Ovo je kompletno politički proces. U nastavku davanja izjave Šarić je ponovio da njegov pseudonim nije Zoki, kako tvrdi tužilaštvo na osnovu presretnutih SMS poruka pripadnika njegove kriminalne grupe, kao i da mu je ceo proces montirao izvesni policijski general Papaja, čiji identitet i dalje ne otkriva. Prema njegovim rečima, iako tužilac tvrdi da je on Zoki, jedini dokaz za to mu je korumpirani pijani policajac Papaja. Papaja je totalno otrovao tužioca. Evo, izazivam tužioca da donese bilo kakve papire, dokaze iz Brazila, Argentine, Italije i gde. Nema ih. To je sve priča bolesnog Papaje koji me je svetu predstavio takvog. Balkanski narkobos Darko Šarić se posle 4,5 godine bekstva 18. marta predao srpskim vlastima. U aprilu prošle godine u specijalnom sudu u Beogradu je počelo objedinjeno suđenje Šarićevoj grupi po 6 optužnica zbog šverca više od ukupno 5,7 tona kokaine iz Latinske Amerike u zapadnu Evropu tokom 2008. i 2009. godine. U drugom postupku Šariću se sudi za pranje 22 miliona evra u Srbiji, kupovinu preduzeća, parcela, hotela. Nakon današnjeg Šarićevog obraćanja, sudsko veće je nastavilo da preslušava presretnute razgovore članova grupe.